Sekretarijat za sport i omladine na ovoj poziciji preko ovog konkursa ove godine planirao da uloži u sanaciju sportske infrastrukture gde su prioritet školski tereni i javni tereni od značaja za lokalnu samoupravu 66 miliona, ali to nije jedini vid finansiranja u ovoj oblasti. Pokrajinska vlada i preko uprave za kapitalno ulaganje je za 7 krupnih projekata u vrednosti 460 miliona pomogla projekte u 7 lokalnih samouprava ove godine. Ono što je nama cilj preko uprave za kapitalna ulaganja i nama je cilj da u narednom periodu, pošto smo locirali koje su opštine i lokalne samouprave koje opštine lokalne samouprave imaju najveću potrebu za sanaciju ili izgradnju neke osnovne sportske infrastrukture, locirali 8 opština i već ove godine se finansira izgradnja hale u Beloj crkvi. Titel treba da se finansira iz Ministarstva sporta i omladine, tako da cilj nam je da u svim opštinama Vojvodine imamo adekvatne sportske objekte koje mogu da pruže mogućnost za bavljanje sportom deci, klubovima i svim građanima na dimenzijama koje mogu da pokriju sve dvoranske sportove. Tako da to je nešto na čemu insistiramo i projekti se uvek lakše realizuju kada se okupimo oko njih i kada zajednički, kao što je ovde slučaj u Šidu, realizujemo jedan ovako lep projekat.